Centar za socijalni rad Stara Pazova nastavlja ovogodišnji projekat Socijalni rad u školi. U nastavku projekta radi se na prevenciji antisocijalnog ponašanja kod dece i projektom su obuhvaćene tri osnovne škole na teritoriji opštine. Osnovna škola Milan Hadžić, 23. oktobar i Heroj Janko Čmelik. Cilj projekta jeste da se preventivnim merama i aktivnostima u okviru škole preduprede problemi u ponašanju dece. Ishodno tome, kroz projekat smo planirali realizovanje edukativnih radionica za decu uzrasta od 5. do 8. razreda, gde ćemo na tim radionicama obrađivati teme u cilju promovisanja pozitivnih obrazaca ponašanja, vrlina i vrednosti u društvu. Osnovna škola Milan Hadžić iz Vojke i Centar za socijalni rad zajedničkim snagama žele da ostvare pozitivan efekat kod dece. Iz tog razloga projekat se realizuje u Dečijoj nedelji, jer se tokom nje posvećuje pažnja svim aktivnostima dece, empatiji, saradnji sa vršnjacima, solidarnosti sa starijima i međusobnim druženjem. Mi smo veoma srećni što smo evo deo ovog projekta, što smo, zahvaljujući centru, što ćemo omogućiti deci bolju konverzaciju i bolji rad. Nešto novo je svim školama dobro došlo i rad drugih institucija je uvek rado prihvaćen, a pogotovo centar sa kojim imamo izvrsnu saradnju. Svaki projekat je značajan za školu i veoma je značajan zato što ovaj projekat je ciljano planiran za rad sa decom, što sad malo odlazimo od rada sa roditeljima. Naravno, nastavlja se i saradnja i rad sa roditeljima, ali rad sa decom je veoma bitan da vidimo možda i mi da naučimo nešto novo i od centra, gde će deca moći da možda na bolji način uspeju da savladaju svoje emocije, empatije, toleranciju, saradnju sa drugima, gde će, nadam se, veoma pomoći svima. Radionice će se održavati u oktobru i novembru mesecu, a empatija, tolerancija, međusobno uvažavanje, jačanje samopoštovanja i poštovanje drugih teme su o kojima će se pričati na njima. Ovaj projekat podržan je od strane lokalne samouprave.